Prvi dan mediteranskih igara u Tarragoni donio i prvu medalju za crnogorski tim. Srebro je osvojila Ana Drašković, karatistkinja u kategoriji do 55 kg. Nakon dvije ubjedljive pobjede, Ana je u finalu poražena od takmičarke iz Turske, jedne od najboljih na svijetu, aktualne prvakinje i Evrope. Čast mi je što sam prva uzela ovaj medalju i donijela za svoju zemlju. Moglo je, naravno, uvijek može više, ali uglavnom zadovoljni sam. Trenutak nepažnje i to je preokrenulo da izgubim finale. Sjajan dan za naše sportiste. Upotpunile su i rukometašice koje su u prvom kolu turnira savladale selekciju Srbije ubjedljivo 36-22 na momente uz egzibicionu igru. Per Johansson je u Tarragonu doveo kombinovani sastav. U kombinovanom sastavu igrale su i Srpkinje, ali su naše rukometašice odmah na startu stavile do znanja da su ovdje došle također da osvoje medalje. Zadovoljan sam kako smo ušli u utakmicu sa puno energije. Naša odbrana bila je na visokom nivou, naročito u prvom poluvremenu. Meč je bio veoma bitan, a nije bilo lako igrati u ranim jutarnjim satima. Međutim, pokazali smo karakter. Sve igračice koje su dobile priliku opravdale su očekivanje i zbog toga sam veoma srećan. Došli smo ovdje zbog medalja, ali i zbog mladih igračica na koje ćemo računati u budućnosti. U našem timu je nekoliko odličnih tinejdžerki. Za razliku od djevojaka, muškarci su došli ne u desetkovanom, već u sastavu koji je onako prilično i neozbiljan za takmičenje ovakve vrste. Samo 12 igrača odazvalo se selektoru Draganu Đukiću, stoga ne čudi i ubjedljiv poraz od Slovenije. Naši rukometaši s jutra imaju slobodan dan, za dva dana igraju protiv selekcije Tunisa, ako izgube završit će takmičenje na mediteranskim igrama. Što se tiče rukometašica, one s jutra u podne igraju protiv Turske i to je praktično jedina aktivnost naših sportista drugog dana mediteranskih igara, osim Milivoja Dukića koji je danas počeo svoje putešestvije mediteranskim zalivom kod Barcelone, njegovih 6 regata, svaki dan po jedna, na kraju nadamo se i finalna.